Još 28 slučajeva potvrđeno pozitivnih na koronavirus, ukupno 2321. U opštoj bolnici smeštena 32 pacijenta, preminulo još jedno lice. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, ugostio direktora skijališta Srbije. Klub malog fudbala Metalac Colorado nadigrao klub Zufo u meču 18. kola druge futsal lige Srbije, 5:1. Sutra oblačno, povremeno moguć sneg. Jutarnja temperatura 0, najviša dnevna 5 stepeni. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite dan na programu televizije Gornji Milanovac Plus. U Gornjem Milanovcu do danas je vakcinisano 6.448 lica, revakcinu je primilo 4.541. Prema rečima dr. Aleksandra Čivovića, vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja, broj pregleda u COVID ambulanti i dalje raste, ali uz veće angažovanje zdravstvenih radnika nema značajnije gužve. U prethodna 24 sata potvrđeno je 28 novih slučajeva pozitivnih na koronavirus, čime je ukupan broj obolelih u trećem piku na području Gornjomilanovačke opštine dostigao 2321. Preminulo je 71, dok je 1015 lica izlečeno. Juče je u COVID ambulanti Doma zdravlja pregledano 209 lica, urađeno je 73 antigenska testa, uzeto 7 briseva, a 6 je upućeno na hospitalizaciju. Tokom prethodna 24 sata u opštu bolnicu u Gornjem Milanovcu primljena su 3 nova pacijenta. 5 je otpušteno na kućno lečenje, a jedno lice je, nažalost, preminulo. Od 32 hospitalizovanih, 29 je pozitivno na koronavirus. Na grudnom i neurološkom odeljenju smešteno je po 16 pacijenata. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, ugostio je danas Dejana Čiku, direktora skijališta Srbije. Ovom prilikom posetili su Rudnik i obišli lokaciju postojeće skijališne staze, koja će prema najavama u narednom periodu biti značajno obogaćena sadržajima. Planina Rudnik jedna je od 3 strateške tačke za razvoj turizma na području opštine Gornji Milanovac, a u planu je izgradnja sportsko-rekreativno-edukacionog centra koji će sadržati stazu za skijanje, bob na šinama, zip-line, avantura park i druge sadržaje koji bi mogli da se prilagode lokaciji. Jedan je od zaključaka današnjeg sastanka. U okolini je Gornji Milanovac, tu je Čačak, blizu i Beograd, Mladenovac, Aranđelovac. To su sve opštine koje imaju priličan broj stanovnika i kojima bi takvi sadržaji omogućili, pošto znate, u današnje vreme nema nekih velikih putovanja, uglavnom su tu putovanja 3-4 dana, a ovde vi možete i u toku dana doći, skijati, zabaviti se, voziti se na bobu, na zip-line-u i samim tim posle se vratiti kući, tako da je vrlo interesantno i skijaši mogu da naprave prve svoje korake tu početničke, a da posle nastave skijanje na planinama. Prema rečima Dejana Kovačevića, predsjednika opštine Gornji Milanovac, ideja je da se Rudnik oplemeni dodatnim sadržajima kako bi turistima imalo šta da se ponudi tokom čitave godine, a da skijanje bude zastupljeno ne samo u zimskom, već i u letnjem periodu. Imamo tu nekoliko prepreka koje treba da rešimo, prvenstveno vodosnabdevanje tog dela gori, jer nam treba puno vode za pravljanje i veštačkog snega kad je zima i potrebna nam je voda za samo skijanje i leti, jer ona kvasi tu plastičnu podlogu. Moramo da rešimo sa kontrolom letenja neke stvari gde i oni imaju svoj objekat na vrhu te staze i naravno sa Srbija šumama koji su nam negdje možda i prvi korak obzirom da se sva imovina, to je zemlja, vodi na Srbija šume, ali nadamo se da ćemo zajednički uspeti sve te probleme da prevaziđemo. Ja se uzdam u skijališta Srbije da će napraviti jedan dobar projekat po kome možemo da se vodimo, da znamo i koliko to košta i tako dalje i nadam se da će i Vlada Republike Srbije i predsjednik Vučić prepoznati tu našu inicijativu i da će nam pomoći u izgradnji jednog takvog kompleksa. Prema Kovačevićevim rečima, radovi na izgradnji vizitorskog centra i bazena na Rudniku obavljaju se planiranom dinamikom i trebalo bi da budu završeni tokom leta.
Milijan Urošević iz sela Drenova nastavio je da se bavi porodičnim poslom uzgajanja simentalske rase krava kojim su se bavili njegov otac i deda. Kako je stočarstvo glavna delatnost u porodici Urošević, gazdinstvo je značajno prošireno, a u poslove na imanju uključeni su svi članovi porodice. U Drenovi, na nadmorskoj visini od 600 metara, pogodno je za gajenje najpopularnije simentalske rase krava u ovom kraju, Miljan Urošević je sa svojom braćom značajno proširio stočni fond. Danas ima 45 grla, a više od 20 godina mleko predaje mlekari Imlek. Sad trenutno predajemo nešto oko 380 litara dnevno i hranimo 6 telića. Da li imaš pomoć u ovom poslu sa kravom? Pa ima 2 brata, žena, otac i majka i 2 dece. Svi smo u tom poslu. Kako izgleda jedan dan na selu? Od jutra do sutra. Za proširenje i unapređenje domaćinstva i proizvodnje, Uroševići svake godine koriste opštinske subvencije za mehanizaciju jer je posao na imanju veliki, a ulaganja stalna. U ishrani stoke domaćini koriste vakumiranu silažu, lucerku, suvo seno i koncentrat za dohranu tokom cele godine. Letnje mesece deo stoke provodi na pašnjaku. Stočni fond je uvećan za 7 teladi, a kako je većina krava stelna, u narednom periodu biće ih više za prodaju. Ostavimo svake godine do 10 bikova, ali u raznim kategorijama, po 3, 4, 2, zavisi kad ima. Većinu ostavljamo, tih muških teladi ostavljamo većinu. Da li su neke subvencije iskorišćene na te bikove ili... Pa jesu, dali su za COVID, pred novu godinu dali su 20.000 za COVID i tako nam izašlo to malo preko 2 evra. Inače smo prodali po euro i 80. Za jednog poljoprivrednog proizvođača potrebna su dobra leđa i puno truda za ulaganje u život na selu, kaže naš sagovornik. U ovom poslu uključeni su svi članovi porodice, zajedno sa najmlađima Anom i Filipom. Vozim traktor, pomažem tati. Je teško voziti traktor? Kad si naučio da voziš? Imao sam 5 godina možda. Rad na poljoprivrednom imanju nije uvek lak, ali kada svi članovi porodice pomažu i doprinose, onda se sve stiže, a sav trud isplati. Streljačka družina Dragan Jeftić Škepo nastavila je da niže uspehe na bilo kom takmičenju da se pojavi. Ovog puta nastupili su na državnom prvenstvu B program koje se održavalo u Smederevu i vratili su se sa čak 8 osvojenih odličja. Smederevo je prethodnog vikenda bilo domaćin strelcima kadetskog i uzrasta mlađih juniora i juniorki. Na strelištu u Smederevskom sportskom centru održano je prvenstvo Srbije standardnim vazdušnim oružjem u B programu. Streljačka družina Dragan Jeftić Škepo iz našeg grada je nastupila u svim konkurencijama. Takmičenje je bilo podeljeno u 2 dana. U subotu 20. marta su bila nadmetanja puškom, gdje je Stefan Agović osvojio prvo mesto i titulu šampiona Srbije u kadetskoj konkurenciji, oborivši svoj lični rekord od 612,6 krugova. Njegov klubski drug Dragan Aćimović zauzeo je 3. mesto sa 600,9 kruga, što je njegov lični rekord i prva medalja u olimpijskoj disciplini. Bogdan Marjanović je bio 3. član ekipe koja je osvojila šampionsku titulu, prvu za družinu u konkurenciji kadeta. Isti sastav je nastupio i u konkurenciji mlađih juniora i kao najmlađi sastav osvojio ekipno 2. mesto u državi. Stefan Agović se također plasirao u svoje prvo finale, odnosno među najboljih 8, gde se hrabro borio zauzevši 5. mesto, kao najmlađi učesnik finala. Kod dama, mlađe juniorke, istakla se naša reprezentativka Emilija Ponjavić, koja je nakon uzbudljivog finala zauzela 2. mesto, osvojivši vicešampionsku titulu. Drugog dana za medalje su se borili mladi strelci pištoljem. Veliki uspeh za streljačku družinu Dragan Jeftić Škepo je ostvarila ekipa kadetkinja u sastavu Iva Minić, Eleonora Radulović i Marta Novović, koje su odbranile prošlogodišnju titulu šampiona Srbije. Također u istom sastavu su nastupile i za mlađe juniorke i zauzele su 3. poziciju. Svoj istorijski uspeh ostvarila je mlada Iva Minić, još uvek kadetkinja, koja se plasirala u finale gdje je zauzela 3. mesto i osvojila bronzanu medalju. Iva je vodila u finalu do samog kraja, ali su mirnu ruku poremetile emocije i prevelika želja za dobrim rezultatom, obzirom da je ovo za nju bilo prvo finale u karijeri. Zapažan rezultat ostvario je i Jovan Maksimović, koji se plasirao u finale i zauzeo 8. mesto.
Bilans medalja na kraju takmičenja je 3 zlatne, 2 srebrne i 3 bronzane i govori sam po sebi da je družina iz našeg grada među vodećim u državi. Narednog vikenda streljačku družinu Dragan Jeftić Škepo očekuju 2 takmičenja. Na programu je 3. kolo Kupa Srbije koje se održava u subotu i finale Kupa Srbije koje se održava u nedelju, dok Emiliju Ponjavić očekuju pripreme sa reprezentacijom Srbije za prvenstvo Evrope koje će biti održano u Osijeku u Hrvatskoj u maju mesecu. Metalac Colorado zabeležio je 4. ovosezonsku pobedu. Ovog puta nadigrali su direktnog rivala u borbi za opstanak u okviru druge futsal lige. Druga pobjeda kluba malog fudbala Metalac Colorado u posljednja 3 odigrana meča. Ovoga puta u meču 18. kola druge futsal lige Srbije bili su bolji od kluba malog fudbala Zufo iz Bujanovca i na parketu hale Breza došli do vrlo ubedljive pobjede, konačnim rezultatom 5:1. Strelci za domaći tim bili su Simović, kapiten Petrović čak 3 puta i najiskusniji u timu Aleksandar Nikolić. Spremali smo se za ovu utakmicu veoma dobro. Planirali smo i morali smo da dobijemo. Da je bilo malo pravde, da ne oduzimaju bodove i da nas ne kradu, tako da kažem, sudije, mi bi bili iznad Zorne već sada. Mnogo nepravde je bilo u ovom dijelu polusezone. Mnogo. Vrlo dobro izdanje cirkuzanata ovoga puta. Od samog starta meča se vidjelo da su oni dosta kvalitetni rival i da će samo biti pitanje kojim rezultatom će se okončati duel sa ekipom sa juga Srbije. Nizale su se šanse i 5 od njih je iskorišteno, od kojih posebno treba istaći Eurogol kapitena Petrovića. Također ne bi trebalo zanemariti ni odličnog golmana Lazarevića, koji je na golu milanovačkog tima vrlo dobro odmenio kažnjenog startnog čuvara mreže Vladana Koljajića. Ono jedino za čime žali mladi kapiten Milanovčana jeste manjak sportske sreće u prethodnim mečevima, ali se nada da će se to promeniti u posljednja 4 kola. Uvek isto napadamo, borimo se, da smo imali malo bar sreće u prethodnim kolima, Loznica, Tisa, Zrenjanin, Vrša, sve na 1 gol razlike bilo. Sve je bilo na 1 gol razlike. Mogu da odi na našu, na njihovu stranu, nažalost otišao na njihovu. Naredne nedelje Metalac Colorado putuje na Banjicu, na Megdan istoimenom rivalu, također ozbiljnom konkurentu u borbi za opstanak i pobjeda u tom meču bi bila zlata vredan plen. Biti ne biti je još jedna utakmica, ali nama su oduzeli 3 boda ove sedmice, tako da smo u lošijoj situaciji nego što smo bili. S ova 3 boda nam nisu oduzeli, bili bi sad već gore, približili bi se i posljednje kolo nam dolazio glavni konkurent. Verujemo da će mladi tim cirkuzanata uspjeti da ostvari svoje želje i planove, da sakupi dovoljan broj bodova neophodan za opstanak, pa da naredne sezone znatno uspješnije zaigraju u drugoj futsal ligi Srbije. U nedelju je u atletskoj dvorani na Banjici održano državno prvenstvo veterana uz poštovanje svih propisanih mera zaštite zdravlja. Ispred atletskog kluba Veteran iz Gornjeg Milanovca nastupila su 4 takmičara: Slobodan Miladinović, Nebojša Novaković, Milovan Borovnjak i Andrija Kubat. U svim disciplinama u kojima su nastupili, počev od bacanja kugle, troskoka, trčanja na 60 metara i na kraju u štafeti 4x200 metara, postigli su maksimalan uspeh, osvojivši ukupno 10 medalja. Tako su još jednom dokazali da zrele godine nisu prepreka da se nastavi sa fizičkim aktivnostima, pa čak i sa takmičenjima. U Gornjem Milanovcu sutra oblačno vreme, povremeno sa snegom, jutarnja temperatura 0, najviša dnevna 5 stepeni. Pogledajmo još jednom kratak pregled najvažnijih događaja. Još 28 slučajeva potvrđeno pozitivnih na koronavirus, ukupno 2321. U opštoj bolnici smeštena 32 pacijenta, preminulo još jedno lice. Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac, ugostio direktora skijališta Srbije. Klub malog fudbala Metalac Colorado nadigrao klub Zufo u meču 18. kola druge futsal lige Srbije, 5:1. Sutra oblačno, povremeno moguć sneg, jutarnja temperatura 0, najviša dnevna 5 stepeni. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Hvala vam na pažnji i prijatno večer uz naš program.